Festival za ekologiju i mir, djeca su čuvari planete i svijeta u organizaciji vrtića Abakus, Centra za edukaciju, afirmaciju i informisanje Abakus Plus i Bosanskog narodnog pozorišta održan je danas u prepunoj sali BNP-a. Motivirani uspjehom našeg prošlogodišnjeg festivala u saradnji sa Bosanskim narodnim pozorištem i partnerima Eko Život fondacija Friedrich Ebert Stiftung i Kringračke, organiziramo i ovogodišnji festival u kojem će učestvovati preko 200 djece uzrasta od 9 mjeseci do 12 godina, gdje ćemo poslati poruku mira i širiti poruke da sačuvamo planetu Zemlju. Mi smo zaista motivirani svaki put kada uložimo trud i kada bude ta priredba sa tim zadovoljstvom djece, njihovim ponosom, njihovim samopouzdanjem, sa suzama radosnicama roditelja, sa zagrljajima roditelja, zahvalnom, koja se ničim ne može platiti. Narodno pozorište Zenica od prvog dana osnivanja ove privatne predškolske ustanove sarađuje najviše u vidu posjete djece pozorišnim predstavama, ali i suorganizator za raznim radionicama koji su pedagoškog profila i naravno kroz realizaciju ovih godišnjih programa koje pripremaju djeca Abakusa. Dakle, mi smo suorganizatori, svake godine bili programu, tako da je naša saradnja zaista bogata i obostrano, na obostrano zadovoljstvo uspješna. Vrtić Abakus je za 14 godina rada organizovao preko 50 kulturno-javnih manifestacija. Danas su bili sretni i roditelji i mališani. Pjevati ono Bosna moja, igrati kolo i družiti se sa drugarima. Pomaže svojim drugarima. Danas će se ovdje igrati i družiti i plesati sa drugarima da svi čuvaju planetu Zemlju. Osobno smatram da je ovaj vrtić za primjer mnogim vrtićima, javnim ustanovama u našoj državi, jer evo kao što vidite kroz ovaj divni projekat osvještavaju mladoj generaciji kako da paze na okolinu, šta to za nas znači, naš okoliš, naša budućnost. Znači ovaj naš vrtić odgaja djecu za budućnost. Znači ako ne budemo brinuli o našem okolišu i onome sve što okoliš predstavlja za nas, onda nas neće biti nigdje. Ovaj festival je jako, jako značajan. Učimo djecu, znači da čuvamo planetu, ne da ju uništavamo i iskreno da vam kažem, djevojčica glumi u predstavi i non stop pominje, nemojte bacati smeća, nemojte bacati smeća, znači baš ono ušlo u nju to sve. Prošlogodišnji festival za ekologiju i mir, djeca su čuvari planete i svijeta, osvojio je najprestižnije priznanje za edukatore u Bosni i Hercegovini, nagradu za najinovativnije odgajateljice u 2022. godini, Step by Step nagradu koja ih čini direktnim aplikantima i za prestižnu svjetsku nagradu Global Teacher Prize. Autorska ekološka predstava Kad se male ruke slože kao dio sadržaja festivala nagrađena je sa 3 nagrade na smotri dramskog stvaralaštva vrtića i škola Zeničko-Dobojskog kantona, nagradom za kolektivnu igru, nagradom za partnersku igru te glavnom nagradom za najbolju predstavu takmičenja u cjelini. Dom naroda Parlamentarne skupštine BiH na sjednici održanoj 15. juna usvojio je izvještaje zajedničkih komisija oba doma parlamenta BiH o dopunama zakona o osnovama sigurnosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini. U prvim usvojenim izmjenama usaglašene verzije predviđeno je da se za nepropisno parkiranje na mjestu za osobe sa invaliditetom kažnjava financijski sa 200 konvertibilnih maraka. Prema usaglašenom prijedlogu zakona briše se da počinitelj dobija kazneni bod. Drugom dopunom zakona predviđa se prekršaj kada je prefarban ili na drugi način prekriven, odnosno išaran natpis na jednom od dva prisutna pisma. Počinilac će biti kažnjen novčanom kaznom u iznosu od 400 do 1000 konvertibilnih maraka. Sindikalna potrošačka korpa koju je Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine izračunao za maj 2023. godine iznosi 2748,60 konvertibilnih maraka. Prosječna plata isplaćena u Federaciji BiH za mart iznosila je 1265 konvertibilnih maraka.
Pokrivenost sindikalne potrošačke korpe prosječnom platom je 46,02%. Pokrivenost sindikalne potrošačke korpe minimalnom platom je 21,68%, navode iz Saveza samostalnih sindikata BiH. Prilikom izrade sindikalne potrošačke korpe u obzir je uzeta prosječna plata isplaćena u Federaciji BiH te minimalni troškovi života četveročlane porodice koju čine dvije odrasle osobe i dva djeteta, od kojih je jedno u srednjoškolskom, a drugo u uzrastu osnovca. U Federaciji Bosne i Hercegovine u aprilu prirodni priraštaj bio je negativan i iznosio je 457, a vitalni indeks, odnos broj živorođenih i umrlih lica 71. U Federaciji BiH je u četvrtom mjesecu registrovano 1140 živorođene djece, a umrlo je 1597 osoba. Podaci su Federalnog zavoda za statistiku. Negativni prirodni priraštaj zabilježen je u svim kantonima i to u kantonu Sarajevo 88, u Tuzlanskom 61, u Zeničko-Dobojskom 47, a u Hercegovačko-Neretvanskom kantonu 64. U Zapadno-Hercegovačkom kantonu negativni prirodni priraštaj iznosio je 7, Srednjobosanskom 45, Unsko-Sanskom 82, Livanjskom 24, Posavskom 23, a u Bosansko-Podrinjskom kantonu 16 osoba. Predstava Tri dana prema tekstu Romana Sikore u režiji Tanje Miletić Oručević u produkciji Bosanskog narodnog pozorišta Zenica je prethodne sedmice izvedena u okviru takmičarskog programa 10. festivala glumca BiH u Konjicu. Nagradu za najbolje glumca na ovom festivalu je dobio glumac Bosanskog narodnog pozorišta Zenica za ulogu gospodina B u predstavi Tri dana. Ovo je Muharemoviću drugi put da dobiva nagradu konjičke publike. Prvi put to je bila za predstavu Ravna ploča, a sada za predstavu Tri dana. Sretan sam prije svega zato što je ovo nagrada koju dodjeljuje isključivo publika. Sve što radimo treba da radimo i radimo zbog publike, jer besmisleno bi bilo da postojimo sami zbog sebe i da smo svrha sebi, kazao je Nusmir Muharemović, glumac Bosanskog narodnog pozorišta u Zenici.